Agrokaravan vas ove sedmice vodi Južnobački okrug u jednu od najlepših opština u Srbiji, Sremske Karlovce. U ovoj epizodi, pored ostalog, saznaćete zbog čega je ovo područje tako dobro za vinogradarstvo i koje su sve prestižne domaće i inostrane nagrade dobili ovdašnji vinari. Šta se sve može videti u jedinstvenom muzeju pčelarstva porodice Živanović, čiji se predak Jovan smatra rodonačelnikom modernog pčelarstva u Srbiji. Koja je receptura čuvenog kolača Kuglov? Budite uz Agrokaravan u dobro poznatom terminu, nedelja u 16 časova. Samo na Agro TV-u.